Najavili smo malo čas koncerte na okviru, u okviru Kotor Arts Dom Brankovih dana muzike. Jednako dobro bit će i ovdje u Budvi i sada ćemo da najemo jedan sjajan koncert. Pored mene, ispred Budva Grad teatra, Aleksandra Maslovar, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. A tu je i Tamara Rađenović. Ona je Crnogorka, ali sa adresom u Londonu. Dobro jutro, Tamara. Dobro jutro, hvala puno na pozivu. Sopran, da informišemo gledalce, i upravo će Tamara večeras da nastupi u okviru Budva Grad teatra. Tamara, je li sve spremno? Jeste, baš se radujemo koncertu i moja pijanistkinja i ja se jako radujemo da budemo večeras dio ovog koncerta. Evo, pričat ćemo sa Tamarom o njenoj karijeri u Londonu i o tome koliko inače dolazi u Crnu Goru, ali evo Aleksandra ispred organizacije Budva Grad teatra da nam kaže večeras 21 sat, gdje, kako, šta sve treba da znaju naši gledalci. Tako je, znači večeras u 21 čas u crkvi Santa Marija u Starom Gradu nastavit će se muzički program ovogodišnjeg festivala, gdje će, kao što smo rekli, nastupati Tamara Rađenović i Jelena Polović-Šiljeg. Ono što ja želim da istaknem jeste da se ovaj koncert realizuje u okviru međunarodnog projekta. Projekat se zove Theaters for Tourism Development in Europe. Budva Grad teatar je po prvi put partner na jednom ovakvom projektu i ovaj koncert je zapravo prva radionica u okviru pomenutog projekta. Eto, odlično. Ono što je jako važno i što želim da naglasim jeste da je ulaz slobodan i da je ovo finansirano od strane Evropske unije. Tako da i želim i da pozovem sve ljubitelje ove vrste umjetnosti da nam se večeras pridruže. Dakle, crkva Santa Marija, 21. Tako je, tako je. E pa ne propustite. A kad nam je Tamara stigla u lijepu našu zemlju? Pa evo, ja sam stigla već početkom jula jer sam bila prošle nedjelje također na koncertu Don Brankovih dana u Kotor Artu. Imala sam solistički koncert sa pijanistom Đorđem Nešićem, a evo sada imam koncert večeras i u Budvi, tako da ovaj mjesec za mene onako bio dosta zauzet. Nisam baš mogla puno da se odmaram kući sa porodicom, ali se jako radujem što imam priliku da se predstavim crnogorskoj publici na dva solistička koncerta tokom ovog mjeseca. Tamara, jesi ti Budvanka? Ne? Pa tata mi je iz Budve, ja sam više, rekla bih, iz Podgorice. ali da, jako me uvijek vežu posebne emocije za Budvu. I koliko imaš vremena da budeš ovdje nakon svih ovih koncerata? Hoće li biti vremena za odmor? Pa evo, ja sutra putujem za Beč. Već sutra, tamo će biti isto, imaću koncert, tako da sam tamo nedjelju dana. I onda ću se malo vratiti kući da odmorim. Zaslužila si, nema šta. Kako je živjeti i stvarati u Londonu? Pa, divno. Mislim, London je centar kulture, umjetnosti, sve se dešava u Londonu. Tako da je zaista divno, imam divan tim ljudi sa kojima sarađujem i sa kojima spremam sav moj repertoar i uloge i koncerte koji me čekaju kako u Londonu, tako na međunarodnim nekim destinacijama. Pozivamo sve da večeras uživaju u tvojem koncertu, ali tu je i Jelena Polović, je li tako, klavir? Jeste, jako mi je drago da sam večeras sa Jelenom Polović na sceni. Divna pijanistkinja koja živi i radi u Beogradu, tako da eto, prvi put sarađujemo i baš se radujem. I mi se radujemo, hvala mnogo. Aleksandra, evo već jednom poziv svima da ne propuste večeras Tamaru i Jelenu, sopran, klavir u okviru Budva Grad teatar. Još jednom da kažemo da to Grad teatar zajedno s opštinom Budva, zajedno su na projektu Pozorišta za razvoj turizma u Evropi, tako da je ovo idealna prilika da uživamo u sjajnom vokalu i naravno u sjajnim umjetnicima. Tako je. Htjela bih samo da napomenem da u narednom periodu, nakon završetka našeg redovnog festivala u periodu od 8. do 12. septembra bićemo domaćin festivala pozorišta i opere, gdje ćemo imati priliku da ugostimo umjetnike iz Italije i Albanije. Poziv svima da ne propuštaju Budva Grad teatar, ali mi sarađujemo tako da redovno obavještavamo o svemu. Čuli ste večeras, 21, crkva Santa Marija. E, mi idemo sada do Ulcinja. Tamo se održava sajam knjiga.